Mahir Mulalić nova je zvijezda Granda. Pobjeda ide u Bosnu i Hercegovinu i Gračanicu. Ljudi dragi, hvala vam puno, bili ste tu kada mi je bilo najteže. Hvala od srca, uzbuđeno je rekao Mahir. Nakon spektakularnog finiša u finalu Zvijezda Granda, odlukom publike pobjednik je Mahir Mulalić iz Bosne i Hercegovine, tačnije Gračanice. Mulalić je u posljednjem nastupu na sceni bio u duelu sa Isakom Šabanovićem iz Crne Gore, koji se kao i Mahir od početka istakao u takmičenju i važio za jednog od glavnih favorita. Sabiranjem SMS-ova Mulalić je osvojio čak 136.425 bodova. Talentiranom pjevaču, čiji je mentor bila Marija Šerifović, statu je uručio Saša Popović, prvi čovjek Zvijezda Granda. Također uručeni su mu i ključevi automobila Škoda Rapid. Ljudi dragi, hvala vam puno, bili ste tu kada je bilo najteže, hvala od srca. Podsjetimo kako je rekao Mahir nakon pobjede.